Cilj održavanja sajma na oružanje i vojne opreme je predstavljanje artiljerijskih i raketnih sistema, streljačkog naoružanja i municije, borbenih oklopnih vozila, zaštitne balističke opreme. Pirotska kompanija Tigar AD već treći put učestvuje na sajmu. Prema rečima pomoćnika generalnog direktora Tigra Danijele Aleksov, predstavljen je program specijalnih namena, odnosno proizvodi Tigra tehničke gume i fabrike Tigar obuće. Proizvodi ove kompanije predstavljeni su na štandu sa kompanijom Jugo Import SDPR. Govorimo o gumenim rezervoarima za avione, govorimo o programu kabinskih zaptivka za vazduhoplove, također program potpornih i neranjivih točkova za borbena vozila i vozila specijalne namene. U okviru sajma su izložene i elektronske mete koje su i pokazale posebno interesovanje je pokazano za taj program od strane Streljačkog saveza Republike Srbije. Veliko je interesovanje i za Tigrov program balistike. Balistički paneli, balističke zavese, balistički blokovi, balističke zavese i balistički paneli koji se koriste u streljanama za prihvatanje metaka i program za sprečavanje rikošeta i balistički blokovi koji su veoma interesantni za zaštitu od poplava. To je neki proizvodni program koji je standardno izložen kao i prošlog puta, ali naravno imamo i neke nove projekte, u najavi su neki novi projekti. U saradnji sa Vojno-tehničkim institutom i laboratorijom BIE, Aleksov najavljuje projekte za proizvodnju gumenih proizvoda za borbena vozila srpske proizvodnje. Također su ovih dana i obavljeni razgovori sa mnogim srpskim kompanijama koji su zainteresovane za osvajanje i za razvoj nekih novih pozicija specijalne namene Tigar tehničke gume. Tako da je sajam jako uspešan, bez obzira na sve uslove u kojima se održava, protekao zaista uspešno i nadam se da će našoj drugoj po redu u fabrici omogućiti da u tom programu specijalne namene u kojima smo zaista dobri proširiti dosadašnje saradnje i sa samim Ministarstvom odbrane i sa pripadnicima Vojske Srbije i sa domaćim kompanijama. Sajam na oružanje u Srbiji posećuju brojne delegacije iz celog sveta, predstavnici NATO-a, Evropske odbrambene agencije i ostalih vojno-bezbedonosnih organizacija. 10. jubilarni međunarodni sajam na oružanje i vojne opreme Partner 2021 svečano je otvorio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Prvi put je predstavljeno oklopno vozilo Lazanski, nazvano po nedavno preminulom novinaru, vojnom komentatoru i diplomati Miroslavu Lazanskom. Sajam je počeo 11. oktobra, a završava se danas kada će posetioci moći da pogledaju sve što je izloženo.